jer događa se ono što je Gospod govorio za Jevreje. Gde god dođoše, oskvrniše sveto ime moje. Svi neznabošci mrze Hrista zbog hrišćana. Svi ga odbacuju jer čuju od hrišćana kako ga se i oni sami odriču ime svoje kulture, a kulturne i krštene zapadnjake nazivaju belim đavolima. Tragom tih belih đavola, tih poklonika kulture, novih idolopoklonika, pošli su i mnogi sinovi srpski. Odričući se Hrista, oni su navukli gnev Hrista na ovaj svetosavski narod. Zbog toga smo bili bačeni u dubinu jedne mračne, krvave i grozne propasti. Ako vi, Srbi, ne želite da opet budete bačeni u još mračniju i grozniju propast, onda znajte da je jedini uslov za to da se vratite Hristu. Da svuda prebrišete reč kultura u vašoj zemlji i umesto nje stavite reč Hristos. Jer je srpski narod pre 700 godina zavetovan Hristu i držao se svoga zaveta do novijeg vremena. U novije vreme počeo je gaziti svoj zavet i odstupati od Hrista. Zato ga Bog bije, da ga ne bi ubio. Predaje ga na mučenje ljudima, da ga ne bi navek predao Satani. Da bi se vratio Hristu, svome biseru, svome dragocenom kamenu, prema čijem sjaju vidi se putovati u ponoć kao u sred dana, u ropstvu kao u slobodi, u nesreći kao u sreći.